Srpski košarkaš Aleksej Pokuševski, koji ima 23 godine, bit će van stroja narednih mjesec dana zbog povrede zadobijene na meču sa Bayernom. Nekadašnji igrač Oklahoma City Thundera i Charlotte Hornetsa nezgodno je doskočio prilikom jedne borbe za loptu i iskrenuo skočni zglob. Po bolnoj grimasi na licu krilnog centra crno-belih bilo je jasno da se radi o ozbiljnoj povredi, pa je vrlo brzo iznet sa terena uz pomoć sa igrača. Magnetna rezonanca pokazala je teže uganuće i oštećenja dela ligamenta, zbog čega Pokuševskog čeka pauza od čak mjesec dana. Razloga za optimizam ima, jer će lekarski tim srpskog prvaka tačni datum oporavka saopštiti nakon što se odrade kontrolni pregledi zakazani za 15 dana. Tada će se uraditi procena oporavka, na osnovu kojih će momku iz Beograda biti savjetovano mirovanje ili povratak treninzima. Ekipa iz Humske morat će da nastavi beg sa dna tabele u Euroligi bez pomoći odličnog Alekseja, koji je pokazao napredak u formi u posljednjih mjesec dana košarke. Privremenom glavnom treneru Mirku Ocjukoljiću neće biti lako, jer su upravo visoke pozicije deficitarne u Humskoj još od letos. Jasno je da će još veći teret pasti na pleća Tyreka Jonesa i Džabarija Parkera na poziciji 4, dok će na centru Bruno Fernando voditi glavnu reč.